U fudbaleri Boška Antića potpuno zasluženo su savladali veoma slabu ekipu OFK Beograda, a naredne minute pokazaće da je šampion države uz malo više sportske sreće mogao postići i ubjedljiviju pobjedu. Već u prvoj minuti šut Janjoša nagovijestio je ofanzivnu igru domaćina. U trećoj, Teska Ređić u povoljnoj poziciji, ali na golu gostiju danas veoma raspoloženi Bijelić. Napadi domaćina su još intenzivniji. Bilježimo još jednu šansu Janjoša nakon dodavanja Vukičevića. Igrao se 28. minut, u kaznenom prostoru rukom je igrao Milenković, to je 11 metara. Siguran realizator najstrože kasnije, Vukičević je 1-0 za Sarajevo. Već u sljedećoj minuti Teska Ređić je bio u prilici da potvrdi dominaciju Sarajeva. Zbog 38. minute na narednim treninzima vođa napada Sarajeva morat će vježbati udarac samo glavom. 5 minuta kasnije, još jednom Teska Ređić, ali na mjestu je Bijelić. I u nastavku susreta ista slika na terenu. Već u 48. minuti priliku je imao sve bolji u ekipi šampiona Nihad Milak. U 55. već je bilo 2-0. Bijelić je dobro zatvorio ugao Medanoviću, ali je tamo Vukičevića najspretniji u guži bio je Jakovljević. Isti igrač se 5 minuta kasnije još jednom mogao upisati u listu strelaca. Ali i ovo se može desiti dobrom fudbaleru. I tek što je ušao u igru, miljenik ligaša sa Koševa, Zijo Švakić, postiže konačnih 3-0 za Sarajevo. I tada napadi domaćina ne jenjavaju. Bilježimo u 67. minuti lijep šut Janjuša. 10 minuta kasnije znalačko igranje Vukičevića. Još jednom Teska Ređić ovaj put u 80. minuti i na kraju Švakić samo do stative. Sarajevo, Beograd, 3-0.